Idemo u Strasbur, poštovani gledalci. Sudija Evropskog suda, tog Evropskog suda, Faris Vehabović je uživo s nama. Dobro večer, gospodine Vehabović. Dobro večer, Senade, pozdrav gledalci. Možeš objasniti ovaj fenomen. Dakle, puna usta su i Palmeru i Einhorstovoj građanskog koncepta presude Evropskog suda. Ta presuda je eksplicitno jasna, dakle, građanska je tako država Bosna i Hercegovina, ali je oni ipak u pregovorima uporno, pregovorači, to stranci, Evropanka i Amerikanac, guraju, vraćaju zemlju na neki nacionalni koncept, dakle na konstitutivne narode. Što je ovdje pravda, šta je pravo, šta je politika? Pa mislim da je objašnjenje prilično jednostavno. Bilo koja promjena koja se dogovori na nivou političkih partija, mora proći kroz parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, a znamo na koji način se odlučuje u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. I onda imate jedan real politički pristup da se guraju, da tako kažem, ona rješenja koja bi mogla da imaju realnu šansu da tako kažem, proguraju kroz parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. A u suštini to bi, kad bi se provela presuda Evropskog suda za ljudska prava, doslovno onako kako piše, i moj stav je isključiv po tom pitanju da se sa presudom onako kako piše u presudi ne treba praviti bilo kakav truli kompromis, već da se treba insistirati na rješenju koje će biti principijelno i koje će se temeljiti isključivo na presudama Evropskog suda za ljudska prava, i to ne samo na jednoj presudi, već na svim pet presuda, počevši od presude Sejdić-Finci, preko presude Zornić, preko presude Pilav, presuda Šlaku i konačno presuda Pudarić, koja ovu temu tretira na jedan nešto drugačiji način. Dakle, ja ću podsjetiti gledaoce na ono što je u presudi Zornić, a što je ponovljeno i u presudi Pilav, doslovno navedeno u samom tekstu presude, a to je da se na konstitutivne narode zbog prirode sukoba koja je bila u Bosni i Hercegovini tokom 90. godina moralo pristati na konstitutivne narode, što znači da je to u to vrijeme bilo shvaćeno kao jedno prelazno rješenje. Ja govorim isključivo na osnovu onoga što piše u presudama Evropskog suda za ljudska prava. I da sud smatra da Bosna i Hercegovina, ukoliko želi da postane demokratska država, ona mora da omogući pravo svim da učestvuju u izbornom procesu na jednakim osnovima, bez bilo kakve diskriminacije i bez davanja bilo kakvih posebnih specijalnih prava konstitutivnim narodima na račun manjina i građana Bosne i Hercegovine. Dakle, to je ono što piše u upite. Molim te, ovako, laički je, malo novinarski na tome insistiram, ali ti to možeš. Kada bi se odluka Evropskog suda, sve odluke, znači Sejdić, Finci, Pilav, Zornić, Pudarić, svi, kada bi se ona doslovce, a morala bi, trebalo bi da bude doslovce provedena, ubacila u izborni zakon, kako bi ta glavna tačka izbornog zakona trebalo da zvuči, da piše? Prije svega ne bi trebalo da postoje etničke odrednice, to je vrlo jasno rečeno u presudama Evropskog suda. Znači nema Srbin, Hrvat, Bošnjak? Nema Srbin, Hrvat, građanin. Bošnjak. Upravo tako. Međutim, treba biti pažljiv u čitanju ovoga što sam ja sada interpretirao, a to je da se ovim presudama ni na koji način ne kaže brišite konstitutivne narode za sva vremena, one ne treba da postoje. Ali se insistira na tome da kad su izbori u pitanju, kad je ostvarivanje pasivnog i aktivnog biračkog prava u pitanju, da svi moraju da učestvuju na isti način, na istim osnovama u izbornom procesu. E sada, vi kad to prevedete na teren, predsjedništvo je nešto lakši problem, kad prevedete na dom naroda, onda nailazimo na probleme. I tu je, mislim, osnovni problem koji se javlja u svim ovim pregovorima, jer definisati
dom naroda i funkcionisanje doma naroda, ili kako god da se zvalo to tijelo, na principima presuda Evropskog suda za ljudska prava i ne upasti u zamku diskriminacije, makar ona bila i na nekoj drugoj osnovi, je vrlo težak zadatak. Da, ukoliko naravno se želi izbjeći suština presuda Evropskog suda i da se pristupi rješavanju problema na jednostavniji način na koji ste vi to rekli. Slušajte pažljivo, poštovani gledalci, sada čitam kratko, je to objašnjenje tog Evropskog suda, šta je to po njima konstitutivno, a šta je građansko, šta je o čemu sudija Vrhabović govori, citiram. U presudi Sedić i Finci sud je primijetio da je u vrijeme kada su donesene sporne ustavne odredbe na terenu, misli se na konstitutivnost, došlo do vrlo krhkog primjerja, te da je cilj tih odredbi bio da se zaustavi brutalni sukob obilježen genocidom i etničkim čišćenjem. Priroda tog sukoba bila je takva da je bilo neophodno pristati na, po znacima navoda, konstitutivne narode, kako bi se osigurao mir. Međutim, sada, godinama nakon završetka rata, ne može postojati bilo kakav razlog za održavanje na snazi spornih ustavnih odredbi. Sud očekuje da će se bez daljnjeg odgađanja uspostaviti demokratsko uređenje s obzirom na potrebu da se osigura stvarna politička demokratija. Sud smatra da je došlo vrijeme za politički sistem koji će svakom građaninu Bosne i Hercegovine osigurati pravo da se kandidira na izborima za predsjedništvo i dom naroda Bosne i Hercegovine bez diskriminacije po osnovu etničke pripadnosti i bez davanja posebnih prava konstitutivnim narodima uz isključivanje manjina ili građana Bosne i Hercegovine. Znači, Faris i laiku je ovo jasno, ova direktiva i objašnjenje suda, je li tako? Ovo je jasno svakome ko zna da čita. Dakle, ne mora biti niko obrazovan ni pretjerano učen čovjek da bi shvatio šta, koji su zahtjevi pred Bosnom i Hercegovinom. Ja bi to mogao sažeti u nekih pet elemenata koji su postavljeni kao zadatak za političke partije da oko toga naprave dogovor. A to je prije svega uspostava demokratskog društva. Znamo da je to često shvaćeno kao floskula koja podrazumijeva sve i svašta. Međutim, opet u presudama Evropskog suda je vrlo jasno definisano šta se podrazumijeva pod pojmom demokratije. A to je društvo u kojem je građanin centar zbivanja, u kojem su zaštićena individualna ljudska prava, u kojem su isto tako zaštićena i kolektivna ljudska prava u mjeri u kojoj su ta prava prihvaćena i priznata u toj državi, da imate slobodne izbore koji se periodično održavaju i da imate trodijelnu podjelu vlasti na zakonodavnu, izvršnu i sudsku. Dakle, to su elementi demokratskog društva koji su manje više svakome poznati. Drugi zahtjev koji se postavlja ovom presudom je uspostava efektivne demokratije. Efektivna demokratija, može se najjednostavnije reći, to je funkcionalna demokratija gdje nemate čitav sistem blokada koji onemogućavaju da se država postavi kao servis građana, što bi ona u svakom društvu trebala da bude, a pogotovo u demokratskom društvu, ona to svakako i jeste. Treći element je omogućavanje svakom građaninu jednako pravo učešća na izborima. Četvrti element je zabrana diskriminacije po bilo kom osnovu. U slučaju Bosne i Hercegovine to se pretežno zasniva na etničkoj diskriminaciji. I peti element je da se onemogući davanje bilo kakvih prava konstitutivnim narodima na račun ostalih i manjina i građana Bosne i Hercegovine. Naravno, kao što sam već rekao, to ne znači da treba jednostavno ukinuti kolektivna prava, jer znamo u kakvom društvu živimo, znamo da živimo u multietničkom društvu i znamo da treba napraviti jedan fini balans između građanskog i kolektivnog, između građanina i kolektiviteta, i da to funkcioniše bez blokada i da to bude jedno društvo u kome će se ljudi osjećati zaista slobodno, u kojem će njihova prava biti zaštićena. Dakle,
ništa posebno što je neuobičajeno za demokratska u bilo društva. Kojoj evropskoj državi, je li tako? Ništa, ništa, ništa. Upravo ništa. Tako, u onim državama u koje građani Bosne i Hercegovine zbog nepostojanja tih elemenata odlaze da rade i žive i ne postavljaju pitanje svoje etničke pripadnosti u tim zemljama. Ovo je pitanje političko, postavio sam gostu prije doktoru Sileviću, ali siguran sam da ti kao pravnik možeš na njega da odgovoriš. Kako ono je poslovica? Ko žurio, vrat slomio. Zašto se uopšte žuri i tako masovni pregovori održavaju između Palmera, Einhorst i domaći vlasti i opozicije? Čemu žurba u svemu ono? Šta je to što njih tjera da čim prije to, a vrlo je moguće nekvalitetno, vrlo je moguće da nelegalno to naprave, promijene izborni zakon? Ja ne znam zaista šta je njihov motiv. Imaju li neke instrukcije koje meni nisu poznate, ali znam da je ovo pitanje na kom i Vijeće Evrope insistira već 12 godina, gotovo 12 godina kako je usvojena presuda Sejdić i Finci. Mislim da je krajnje vrijeme da Bosna i Hercegovina zaista ozbiljno pristupi ovome problemu i provede ove presude onako kako u njima piše, dakle ne može drugačije. I mislim da je zaista došlo krajnje vrijeme. Evo, ova presuda i o proteku vremena o kom ste vi, Senade, govorili, je donesena 2014. godine. Dakle, jako puno vremena je prošlo od tada, a ništa se nije desilo i mi i dalje živimo u društvu koje po definiciji Evropskog suda za ljudska prava nije demokratsko u mjeri u kojoj zadovoljava te standarde demokratskog društva. I zbog toga mislim da ne treba nama bilo kakva sugestija da mi to trebamo uraditi što je prije moguće. To smo trebali sami shvatiti prije 12 godina da se trebaju poduzeti koraci u tom smislu i da se treba zaista nešto uraditi da se stvori jedno demokratskije društvo, jedno društvo koje bi bilo primjerenije čovjeku. Međutim, vrlo je teško očekivati da će političke partije koje participiraju u parlamentarnoj skupštini u neku ruku odsjeći granu na kojoj sjede, jer dokidanje sistema u kojem se garantuju određena prava za neke predstavlja realnu opasnost od nestanka značajnog političkog utjecaja. I u tome treba vjerovatno tražiti neke uzroke. Ali na kraju krajeva neka tumačenja o motivima onih koji neće da daju svoj glas za bilo kakve promjene koje bi vodile ovu zemlju naprijed, neka oni sami to objašnjavaju i svojim biračima i ljudima koji su na neki način ovisni. Prije pitanje za kraj, da malo jedna zanimljivost koja će tako da malo i nasmijemo naše gledalce, to je puno paradoksa. 2013. godine parlament Evrope je raspravljao o suspenziji Bosne i Hercegovine iz članstva Vijeća Evrope zbog neizvršavanja presuda. Pazite, 2013. godine. I pazite sada ovo. U tom momentu je bila donesena inače samo presuda Sejdić-Finci, je li tako, Faris, te 2013. Tako godine? I pazite sad ovo, na sjednici Parlamenta Evrope, znači gdje nas izbacuju iz Vijeća Evrope, jer ne izvršavamo presude, i inače ništa nismo radili, kao jedina svijetla tačka izdvojen je izbor Željka Komšića s napomenom da se radi o izboru jednog člana predsjedništva koji je dobio glasove i drugih konstitutivnih naroda. Dakle, još jednom, to je izdvojeno kao jedan jedini pozitivan primjer. Kako smo mi došli do ovoga gdje smo da... To je zaista bilo tako. Ta tačka oko izbora gospodina Komšića u predsjedništvo, gdje je konstatovano da nije izabran prvenstveno glasovima naroda kojem pripada, je izdvojeno kao jedina pozitivna tačka i rečeno je da stvari mogu biti i drugačije. Naravno da se mnogi neće složiti sa tim, ja to potpuno razumijem, ali to je jedno shvatanje koje je bilo potpuno neočekivano. Pogled koji je bio potpuno neočekivan u tom
u tom momentu da se desi da, da bilo ko u podijeljenom društvu, etnički podijeljenom društvu, ko nije, da tako kažem, vaše etničke, iz vaše etničke skupine, grupe, da dobije glasove, glasove na izborima. To je bilo jednostavno kao neka vrsta šoka. Ali kad govorimo o izboru članova predsjedništva, ja moram podsjetiti, a to je već ovih dana se i pojavilo u medijima, ali da podsjetim vaše gledalce da je Ustavni sud, kad se govori o članovima predsjedništva, u svojim odlukama o konstitutivnosti već dao svoje tumačenje. Dakle, ne treba to ponovo ja da tumačim, već je vrlo jednostavno i jasno protumačeno kroz odluku Ustavnog suda da izbor za članove predsjedništva je jedan građanski izbor gdje građani, svi građani sa jednog područja izbornog, izborne jedinice biraju člana predsjedništva. Naravno da je ono što je Evropski sud utvrdio da je unaprijed određivanje etničke pripadnosti tog člana diskriminatorno, ali sam princip izbora od strane svih građana koji žive na tom području nije apsolutno spora. Dakle, to je nešto što je sasvim uobičajeno i to je u stvari onaj građanski princip za koji se Evropski sud u svojim presudama i založio. I vezano za odluke o konstitutivnosti, te često se pominje kako postoji nekako kontradiktornost od odluke o konstitutivnosti kad je donesena 2000. godine i ovih presuda Evropskog suda za ljudska prava, ali se često zaboravlja taj istorijski, odnosno vremenski kontekst u kom su donošene odluke o konstitutivnosti. Tada su one bile i njihov cilj je prije svega bio, sjetit će se svi gledalci koji su tada imali dovoljno godina da znaju u kakvom društvu žive, da je Bosna i Hercegovina tada bila etnički omeđena na teritorije koje su bile pod isključivom etničkom kontrolom, tako vrlo jednostavno, tri etničke grupe. I da je u stvari sa odlukom o konstitutivnosti razbijen taj etnički monopol koji je postojao na tim teritorijama i da, nažalost, nije donesena odluka o konstitutivnosti, nije donesena jednoglasno, već su za nju glasale tri sudije stranca i dvoje bošnjačkih sudija koji su učestvovali tada u radu Ustavnog suda, što je ovako prilično šokantan detalj da oni koji se danas zalažu najviše za konstitutivnost su u stvari glasali protiv konstitutivnosti kada je donošena odluka o konstitutivnosti. Hvala, Faris. Hvala puno. Hvala vama.